Ja sam Dragan Šakotić, predsjednik regionalnog sindikata radnik unutrašnjih poslova policijske uprave Zvornik i član Republičkog odbora sindikata radnika unutrašnjih poslova MUP-a Republike Srpske. Danas smo imali vanrednu sjednicu povjereništva regionalnog sindikata radnika unutrašnjih poslova, odnosno policijske uprave Zvornik. A povodom najnovijih dešavanja 16.10.2022. godine, gdje od huligana naš policijski službenik MJ iz policijske stanice Bratunac napadnut. Napad je izvršen od 10 lica sa 2 putnička motorna vozila gdje su nanijeli povrede našem policijskom službeniku. Ovom prilikom prvo zahvaljujem se svim našim policijskim službenicima, našim kolegama koji su brzo riješili ovo djelo, pronašli vinovnike i predali ih tužilaštvu. Znači, tu se zahvaljujem jedinice žandarmerije Zvornik, sektoru krim policije i policijskoj stanici Bratunac. Nama svima teško pada napad na naše kolege, na naše policijske službenike. Napad na policijske službenike je sam napad na državu. Postoje lice predato tužilaštvu, u Bijeljinu mi tražimo od tužilaštva maksimalne kazne za takva lica koji su bukvalno napali državu. Trenutno istraga je u toku, lice je na kućnom liječenju. Zadobio je povrede, nalazi se na kućnom liječenju, a razlog, evo ja kao sindikalac sigurno kažem, napadnuto lice samo što je policajac. Jer ta lica koja su njih napala, oni su već više puta kažnjavani i prolaze kroz operativne krivične evidencije. Trenutno nije imao prijetnje od tih lica, radi se jednom mlađim policijskom službeniku, znači oni po meni jednostavno ne gledaju ko je šta je, znači jednostavno hoće da se istaknu iznad vlasti. Ali mi apelimo znači na sve pravosudne institucije u Bosni i Hercegovini da se takva lica maksimalno sankcionišu, da ne bi dolazilo do takvih događaja. Mogu samo da napomenem, tu večer kad je napadnut naš policijski službenik, mi smo imali u komšiluku napad vatrenog oružja na policijskog službenika u Tuzlanskom kantonu, odnosno u Gradarcu, gdje je lice naš kolega teško ranjen. Znači, to se ne dešava samo našoj policijskoj upravi, dešava se u komplet Bosni i Hercegovini i komplet u Gruženju.